Gužva je jedan od najvećih problema u kliničkom centru. To svakodnevno osjećaju i pacijenti i ljekari. Kad vam ulaze hiljade ljudi u zdravstvenu ustanovu tercijarnog nivoa, to je problem po svakom pitanju. Zato nova, stroža pravila za posjete stupaju na snagu 5. maja. U klinički centar ulazit ćete sa karticama i to u vremenu od 14 do 19 sati. Svaki pacijent dobijeti po dvije kartice za automatski ulaz u bolnicu u određenom vremenskom periodu i preko dvoje neće moći biti pored pacijenta. Mi imamo jednu evidenciju koja je vrlo zanimljiva, da u toku posjete mi imamo između 1500 i 2000 posjetilaca u cijelom kliničkom centru. Na gužbu se stalno žale pacijenti, a za nova pravila još nisu čuli. Nije sam mislim da bi dobro bilo. Ogromne gužve, da nema vazduha u sobi. Taj bolesnik ne može disati koliko bude naroda. Nije sam čuo ništa, ali sve čisto, mi kada sad. Ali ovi ipak se, ja mislim, korigovalo malo. Ja mislim da su sada malo guže izbjegnute. Stručnjaci za bezbjednost upozoravaju da u slučaju kliničkog prvo treba napraviti detaljnu analizu, potom i plan postupanja. Ti se problemi gomilaju godinama. Za kompletno rješavanje problema treba mnogo para, resursa i vremena. Što se tiče kliničkog centra, najvažnija je stvar da se kontrolišu ulazi, da se napravi samo jedan ulaz ili jedan filter kroz koji će da svi ulaze i svi izlaze. I normalna varijanta da svi poštuju kućni red. Poslije 9 sati naveče, svi ulazi u sve objekte kliničkog centra bit će zaključani, osim urgentnog centra. Ljekari pozdravljaju napore menadžmenta da ograniče posjete i posebno da pojačaju obezbjeđenje urgentnog. On treba da se obezbjedi kako treba i mislimo da će se stvari regulisati mnogo bolje. Isto tako mislimo da Ministarstvo unutrašnjih poslova treba da ima sluha za urgentni centar kliničkog centra i da obezbjedi jednog svog izvršioca, makar da bude u reonu. Uveo bi adekvatnu službu zaštite jer moramo da shvatimo da klinički centar je jedna specifična ustanova, mi ne možemo običnu službu zaštite tamo da stavimo. Moramo da stavimo ljude koji prva stvar znaju da komuniciraju sa ljudima, znaju da rešavaju probleme na licu mjesta. A problema će vjerovatno biti sa novim pravilima u kliničkom centru. Zato bi građanima trebalo sve detaljno objasniti. Da se ne bi desilo da 5. maja hiljade ljudi dođu u bolnicu i na kraju ostanu na vratima.